Poštovani studenti, brucoši, budući akademski građani, dobrodošli na Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru. Danas upisujemo još jednu generaciju studenata ne samo u Novom Pazaru, već i u Subotici, Pančevu, Nišu i Preševu. Sa ovim prethodnim generacijama rastao je i naš univerzitet, mijenjao se, usavršavao i svake naredne godine bivao bolji nego prethodne. Ali ono što Internacionalni univerzitet nije mijenjao i neće mijenjati jeste kvalitet u obrazovanju i njegovanju moralnih, etičkih i duhovnih vrijednosti. U ispunjavanju ciljeva rukovodimo se riječima predsjednika univerziteta Muamera Zukorlića. Znanje ono najbolje, najkvalitetnije, univerzalno znanje, korisno znanje, usmjereno da služi čovjeku, bio je i ostao ideal nastanka i razvoja ovog univerziteta. Sve ove godine menadžment i uprava univerziteta trudili su se da studentima budu na usluzi i olakšaju studiranje. Jedan od uspješno ostvarenih ciljeva je i povezanost nastavne i van nastavne, kao i naučne djelatnosti. U cilju lakšeg snalaženja na sada već vašem internacionalnom univerzitetu, na vašem putu obrazovanja susrećete se sa sljedećim službama. Služba sa kojom ćete se tokom studiranja najviše sretati je studentska služba. Menadžer studentske službe je Bahra Pojević, referenti Rejhan Fetahović i Elvira Altović. Referent u matičnoj službi je Zuhra Fetahović. Poslovi za koje studentska služba nadležna i vama na usluzi su sljedeći. Upis studenata, prijava ispita i organiziranje ispitnih rokova za osnovne studije, organiziranje i polaganje diplomskih ispita za osnovne studije, izdavanje potvrda i uvjerenja studentima, izrada i izdavanje diploma. Biblioteka, mjesto gdje ćete naći neophodnu literaturu za spremanje ispita i prostor gdje možete učiti. U biblioteci vas čekaju upravnik biblioteke, profesor dr. Šemsudin Plojević i bibliotekar. Univerzitetska biblioteka posjeduje preko 16.000 naslova stručne i dopunske literature. Prostorije biblioteke su opremljene računarima i predstavljaju mjesto gdje studenti mogu neometano boraviti prilikom pripremanja kolokvijuma i ispita. Osoblje biblioteke je u stalnoj interakciji sa studentima i spremno je da pruži sve neophodne informacije. Svaki student je ujedino i član biblioteke, što je još jedna od prednosti Internacionalnog univerziteta. Pravna služba, šef službe je diplomirani pravnik Sead Vrtovac. Pravna služba pruža studentima sljedeće usluge: mirovanje studentskih prava i obaveza, rješenje o nastavku studija, ugovori o stipendiranju studenata, izdavanje potvrda o radu studenata u inostranstvu, osiguranje studenata, rješenje o naknadnom priznavanju ispita, izdavanje potvrda studentima koji žele da obavljaju stručnu praksu u nekoj od institucija. Služba za monitoring i evaluaciju. Šef službe je docent dr. Eldar Šaljić. Ova služba zadužena je da na svakom ispitnom roku vrši konstantno dežurstvo. Onemogućava korištenje nedozvoljenih sredstava prilikom polaganja ispita. Borba protiv korupcije, izdavanje evidencionih lista, pokretanje disciplinskog postupka protiv nastavnog, nenastavnog osoblja kao i protiv studenata. Marketing služba. Šef marketing službe je Elma Mavrić, a saradnici su Edin Bačevac, Jedin Demić. Pored osnovnog cilja predstavljanja univerziteta vanjskom okruženju, marketing služba u saradnji sa Sanđak Media realizira projekte vezane za vannastavnu aktivnost studenata. Studenti stiču priliku da se oprobaju u oblastima medija kroz autorske televizijske emisije. Studentski dnevnik, studentski mozaik uz studentsku kafu, fashion gallery. Pored televizije, u okviru medija centra postoji i studentski radijski program gdje kroz emisiju Studentski utak studenti komuniciraju sa javnim mijenjem i plasiraju svoje interesiranja i saznanja. U okviru medija centra funkcionira i studentska redakcija koja kreira časopis Naš student. U centru grada, u zgradi Fakulteta za islamske studije, nalazi se Univerzitetski kulturni centar. U kulturnom centru održavaju se književne večeri, prezentacije departmana, promocije univerzitetskih izdanja. U kulturnom centru organiziraju se i izložbe studenata i profesora departmana umjetnosti, ali i umjetnika iz zemlje i regiona. Studentima je na raspolaganju fitness centar i fudbalski teren, što predstavlja još jednu prednost Internacionalnog univerziteta. Računarski centar, šef računarskog centra je Enver Biševac, saradnik Mirza Delić. Računarski centar Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru osnovan je 2008. godine sa primarnim ciljem razvoja i implementacije različitih rješenja za naš univerzitet. Kao prvi projekat kreiran je univerzitetski informacioni sistem koji omogućava vama, studentima i profesorima, da lakše obavljate sve procese tokom studiranja, kao što su prijave ispita, automatski rezultati i raspored nastave. Centar za master i doktorske studije, rukovodilac centra docent dr. Azra Ćatović.
Veliki broj svršenika osnovnih studija ima želju i potrebu da nastavi svoje obrazovanje. Internacionalni univerzitet vam omogućava da nastavite svoje akademsko usavršavanje nudeći jednogodišnje master studije. Među prvim univerzitetima Internacionalni univerzitet je prihvatio Bolonjsku deklaraciju i od 2006. godine vam nudi trogodišnje doktorske studije po bolonjskom sistemu. Generalni menadžer profesor dr. Elma Ilfić Zukorlić. Asistenti Amela Ljajić i Sead Hasanović. Generalni menadžer univerziteta je rukovodilac ekonomskog poslovanja univerziteta. Po statutu univerziteta generalni menadžer koordinira financijsko-poslovnu djelatnost univerziteta, predlaže osnovne poslovne politike, predlaže godišnji financijski i razvojni plan univerziteta, stara se o realizaciji financijskog plana univerziteta, vodi brigu o ekonomskoj uravnoteženosti kadrovske politike univerziteta, stara se o studentskom standardu na univerzitetu, uspostavlja poslovnu saradnju sa drugim ustanovama uz saglasnost rektora i predsjednika univerziteta, preduzima sve potrebne aktivnosti od financijskog i razvojnog značaja za univerzitet. Rektorat, predsjednik univerziteta Muamer Zukorlić, po statutu univerziteta nadležnosti predsjednika su da koordinira radom organa univerziteta, zadužbinskog savjeta, savjeta univerziteta, senata univerziteta i rektora univerziteta. Organizira vršenje nadzora nad radom organa, ustanova i službi univerziteta u skladu sa statutom. Rektor profesor dr. Suad Bećirović. Rektor je rukovodilac i organ poslovođenja univerziteta. Znak rektorskog dostojanstva jesu rektorske insignije. Nadležnosti rektora po statutu univerziteta su da zastupa i predstavlja univerzitet, organizira i usklađuje rad i rukovodi radom i poslovanjem univerziteta. Prorektor za nastavu profesor dr. Amela Lukač Zoranić. Po statutu univerziteta prorektor za nastavu je nadležan da organizira i vodi poslove u određenim oblastima za koje ga rektor ovlasti, zamjenjuje rektora u njegovoj odsutnosti, obavlja i druge poslove koje mu rektor povjeri. Referent u rektoratu Adan Hasanović i PR menadžer i referent u rektoratu Jasmina Nikšić. Ubijeđeni smo da će ova institucija koja se zasniva na iskrenim temeljima, na iskrenoj namjeri, uvijek opstati i uvijek biti uspješna. Dobrodošli na naš i vaš Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru.